Nakon više od 130 godina negiranja Bosne i njenog matičnog naroda došli smo u poziciju da ipak možemo o sebi govoriti ono ko smo i šta smo. Bošnjaci su stari evropski narod vezani za svoju matičnu zemlju Bosnu, koja se spominje prvi put prije 1000 godina i trajala je i traje i danas kroz razne režime, razne sisteme, razna carstva i razne carevine. Razlozi o onome ko smo i šta smo i zbog čega nam je onemogućeno da budemo narod kao i svi drugi narodi u Europi je predmet mnogih istraživanja, mnogih pisanja i hvala Bogu da posljednjih 30 godina imamo priliku da mnogo toga pročitamo, uvjerimo se da pripadamo kulturi evropskog kontinenta, da pripadamo porodici evropskog naroda i da predstavimo sebe drugima. Izjašnjavanje kao Bošnjak na popisu 2021. u zemljama kojima će se popis odvijati jeste stvar ličnog identiteta i svako ima pravo da se izjasni po onome što jeste, što jesu njegovi korijeni, što jeste njegova kultura i mi, hvala Bogu, imamo mogućnost i pravo da budemo ono što jesmo. Biti Bošnjak ne znači biti bolji ili lošiji od nekog drugog naroda ili nacije. Bogatstvo različitosti je ono što je krasilo Bošnjake tokom njihove istorije, koji nikada nisu imali nikakve pretenzije prema drugima, niti su organizirali i provodili bilo kakve sistemske zločine prema drugim narodima. Nažalost, to se prema nama činilo posljednjih 130 godina. Mi jesmo narod koji je utkan u čilme svih zemalja bivše Jugoslavije, naša postojbina je Bosna. Nekada je to bio jedan narod kojeg su zvali dobrim Bošnjanima sa različitim vjerama ili onih koji nisu vjerovali. Tokom 19. i 20. vijeka, nažalost, potpuno je falsificirana istorija Bosne i onoga što jeste njen matični narod. Nemamo više nikakvog razloga za bilo kakve strahove, za bilo kakva prihvatanja onoga što su drugi o nama govorili. Imamo mogućnost i priliku da budemo ono što jesmo, da obogatimo kulture država u kojim živimo, jer naravno svako od nas ima više svojih identiteta. Mi koji živimo u Bosni i Hercegovini ili u Sarajevu imamo identitet našega grada Sarajeva, imamo identitet naše zemlje Bosne, a svakako da imamo i druge identitete koje nas određuju. To je da smo mi Bošnjaci, ali istovremeno svak od nas je i roditelj, suprug i mnogo drugih identiteta. Što znači da identitet nacionalni ili narodni ne isključuje onaj koji se odnosi na državu u kojem živimo, dakle državotvorni ili nacionalni identitet kako je definisano 46. poveljom Ujedinjenih nacija. Stoga, slobodno i bez ikakvih promišljanja ili razmišljanja izjasnite se kome pripadate, jer sami popisi po zakonima i po evropskim standardima država u kojim živite, naravno i evropskim standardima, omogućit će vam da imate prava kao i svi drugi narodi ili nacionalne manjine da konzumirate u kontekstu onoga što jeste vaš identitet, što jeste kultura, što jeste obrazovanje, što jeste informisanje i ono što jeste naša slavna povijest. Mi nemamo razloga da se stidimo i budimo ponosni na ono što jesmo. Želim vam svima dobro zdravlje u ovim svjetskim pandemijskim nesrećama koji su nas zadesili.